Program će trajati od 21. do 25. aprila, a već u prvog dana nas čeka bogat repertoar. Ovogodišnji, 14. po redu književni festival Na pola puta otvorit će se izložbom radova Boba Živkovića u Gradskoj galeriji u nedelju 21. aprila sa početkom u 18 časova. Nakon toga možete produžiti do Narodnog pozorišta gdje će u pola 8 početi predstava O riba i mačji sloboda. Ulaz je slobodan i bit će na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Nakon same predstave možete ostati i pridružiti se diskusiji sa ostalim gledalcima i glumcima. Gosti festivala, pored onih stalnih poput Nenada Veličkovića i Dejana Ilića, su sljedeći: Predrag Stojadinović, Ivan Ivanji, Teja Tulić, Ivica Brtenjača, Jasna Šamić, Jasminka Petrović, Sofija Kordić, Petar Matović, Tanja Stupar-Trifunović, Kruno Lokatar i Đorđe Balmazović. Ivan Ivanji, književnik, od književnika do prevodioca, pedagoga, novinara. On je također i preko 20 godina je prevodio za Josipa Broza Tita na nemački jezik i za mnoge druge partijske funkcionere. Da pokažemo šta je u tom smislu produkciji književnoj u ovom trenutku najbolje. Neke autore smo možda još želeli da imamo ovdje, ali prosto nije bila prilika iz nekih tehničkih razloga, ali to je nešto što mi vidimo kao dobru književnu produkciju. Program će trajati od 21. do 25. aprila. Večernje čitanje će se tradicionalno održavati na maloj sceni Narodnog pozorišta sa početkom u 20 časova, a predavanje u Užičkoj gimnaziji u prepodnevnim i poslepodnevnim časovima.